Znači, ovo kazna. Oiga usted, que se ha pasado la valla. Que se han pasado la valla. No, estaba abierta. Smo sada. Ja ću da odgovorim. Ajde, reci. Mi smo na najzapadnijoj tački kopnene Evrope. Odnosno na najzapadnijoj tački Evrope ako se izuzme Velika Britanija. Bravo! And you get nothing for that answer. Kaka lepota! Uživa se najzapadnije tačke Evrope. Kopnene Evrope. Izuze Velike Britanije. Da, ja bih htjela izbivati. To, a mi slikamo, mnogo retiramo. A imamo sad vremena. Samo da gledamo ovo, otvaramo oči. 成個鏡頭都黑喎，等我影一張睇下先。咁啊，我嗰個大菜地嚟。我想係咯，我本來想睇佢。咁啊，要用 OPPO 啦。影一張。你叫阿生幫我全部打晒 OPPO 俾佢。因為你覺得。